Sljedeće pitanje je da li je svaki poslanik dobio objavu na svom jeziku, kako je Mesija a.s. dobio objavu na više jezika. Ovo je isto jedna optužba protiv običani Mesija a.s. Običani Mesija a.s. je sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegov misao je da se širi islam prema svim nacijama, prema svim ljudima u širom svijetu. Zato što ovo su bili preskazani, a poslije dolazak običani Mesija, islam će navladati na širom svijetu i ovo bio razlog zašto on dobio objava na više jezika. Časni Kur'an tako govori da svaki poslanik koji je bio poslan prema svoje nacije, on priča isti jezik. I onda ja ću prvo da hoću da čitam taj ajet koji je ajet od surat Ibrahim, 14. sura i 5. ajet. I poslije daću objašnjenja o tome. Časni Kur'an kaže: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ فَيُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. A mi nismo poslali ni jednog poslanika osim na jeziku njegovog naroda, da im on može objasniti. Onda Allah pušta u zabludu koga on hoće, a upućuje koga on hoće, on je moćan, mudar. To znači svaki poslanik on govori isti jezik. Ovo bi bio protiv mudrost. Naprimjer, ako nacija govori perzijski jezik i poslanik tamo priča engleski jezik. I kako bi on onda ostavio svoj poruka, kako bi on pričao i dao objašnjenje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on govori arapski jezik, ali on bio poslan prema svi nacija, prema svi narod. I ako mi ograničimo, ta je stvar, ova optužba, kao da poslanik on priča samo jedan jezik, onda nauzbillah ova optužba bi došao do časnog poslanika kao da njegov jezik bio arapski jezik i on bio poslan samo prema Arapima. Njegova poruka nije prema cijeli svijet. Onda faktički to će na kraju, ako ta optužba je validna, onda na kraju to će biti zaključak. I mi vjerujemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bio poslan prema svim nacijama, kao časni Kur'an kaže: Kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. O poslaniče, reci, ti si poslanik poslan prema svim nacijama, prema svim narodima. I običani Mesija a.s. on došao na ovo doba i on je sluga časnog poslanika i zato na ovo doba kada je bio rečeno i kada je bio pisano prije da islam će širiti u širom svijetu, i ovo bio jedan razlog zašto je običani Mesija a.s. primio neke objave na urdu jezik, na perzijskom jeziku, na arapskog jezika, na engleskog jezika i tako. Ovo se pokazuje da na ovo doba poruka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poruka islama će širiti prema svim nacijama i svi nacije oni bi dobili ovo Božje blagodat. I šta se tiče jezik od običani Mesija a.s., njegov jezik bio urdu jezik. Ako mi uzimamo Indija, tamo se govori nekoliko jezika, možda više od 100 jezika, zato to je velika država. Ali glavnom većina ljudi oni razumi
urdu jezik. Например, ima neki ljudi koji govori pašto jezik, naprimjer ako oni putuju u Indiju i idu na to područje gdje ljudi govori bangla jezik, oni ne bi razumjeli bangla jezik. Ali oni bi nešto pričaju, oni koji govori pašto, oni znaju urdu jezik. I oni koji govori bangla jezik, ako oni dođu na taj područje gdje ljudi govori pašto, oni ne bi govorili pašto. Ali oni iz Bangla, oni isto znaju nešto urdu jezik. I to je, ja pričam za ti jezika koji su baš u jedne kraje, na drugi kraje uz Indija što ljudi pričaju. Ali ostali ljudi, koji pričaju drugi jezika, oni već dobro znaju urdu jezik. I tako većina dijela od običajni Mesija alaih salam je pisana na urdu jezik, ali mimo toga imamo na perzijskom jeziku njegove knjige, na arapskog jezika i tako Allah njemu dao ovo znanje da on cijeli život služio islam na najbolji način i tako ovo nema neka optužba, neki razlog što oni optužuju, nego ovo je lepota islama. Imam Mahdi alaih salam, običajni Mesija alaih salam, on služio islam, on nije imao neka svoje poruka, nije donio nešto novo, on samo služio časni poslanik i časni Kur'an. I na ovo doba ovo bio Božji plan da se islam širi kroz njega, kroz njegove zajednice i alhamdulillah sada se to dešava u širom svijetu i tako ovo ako uzimate treba da uzimate kao lepota islama. Assalamu alaikum.